Amatersko pozorište Pepo Krsto iz Surduka je 10 godina svog rada proslavilo u novom klubu. Svečanosti su prisustvovali brojni gosti, saradnici i prijatelji, kao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, uz čiju su podršku prostorije fudbalskog kluba preuređene i dobile novu namenu, što posebno raduje članove i osnivača najmlađeg pozorišta u opštini i jedinog seoskog u Sremu. Imamo puno scenografije, puno inventara, puno tehnike, mi smo pravo jedno malo pozorište i jednostavno vapili smo za ovako jednim prostorom. Na svu sreću mesna zajednica i predsjednik mesne zajednice i predsjednik opštine su nam izašli u susret. Ovo je bio jedan zapušten prostor, oni su finansijski pomogli da se on opravi, a unutrašnje radove, finalne radove radili smo mi sami. U prvoj deceniji svog postojanja ovi pozorišni stvaraoci su imali oko 15 predstava sa kojima su odlazili na takmičenja, nizali uspehe, ali i putovali po zemlji i inostranstvu. Uz prigodan poetsko-muzički program predstavljena je publikacija učitelja Dušana Radojčića Naša priča, u kojoj je na 120 stranica uz obilje fotografija prikazan njihov decenijski rad. Svoj doprinos dali su mnogi saradnici i glumci. Mi smo počeli kao mala dramska sekcija, mali skup, da kažem, dece. I drago mi je što smo svi uspjeli da istrajemo u ovome i da postignemo ovo zbog čega smo ovdje danas, a to je promocija učiteljeve knjige i to smatramo jednim od naših najvećih uspjeha. Dizajnirala sam korice za knjigu i naravno svi mi smo pomogli učitelju da ga podsjetimo na neke od anegdota iz knjige. Veoma sam ponosna na svaku reč ove knjige, ponosna sam na sve što smo zajedno proživjeli. Čitajući knjigu sam se prisjetila mnogih stvari koje sam zaboravila da su se uopšte dogodile. Drago mi je da ova publikacija postoji i nadam se da će pokolenja ceniti ovaj naš rad. Prosto je tu toliko bilo tih događanja, toliko dogodovština, toliko aplauza, uspeha, diploma, nagrada, da jednostavno sam osjetio potrebu da to sve zabeležim i skupim na jednom mjestu. U amaterskom pozorištu Pepo Krsto u Surduku imaju oko 30 članova, malu i odraslu grupu uz tehničku podršku. Srećni zbog svojih novih prostorija, knjige i jubileja, za jesen najavljuju već tradicionalni festival glume i novu predstavu.